Vremenske neprilike pratile su odigravanje finalne utakmice 21. memorijalnog fudbalskog turnira Miroslav Nikolić Vuja. Težak, blatnjav teren natopljen vodom nije zaustavio fudbalere Partizana iz Majura i Pomoravlja iz Ostrikovca da prikažu dobar fudbal upornim i vernim navijačima. Uslove za regularno odigravanje meča obezbedili su članovi domaćina ekipe Pomoravlja, na čemu im treba odati posebno priznanje. Moja velika zahvalnost svim akterima i učesnicima ovog turnira počeo od uprave fudbalskog kluba Pomoravlje 1948 koja je obezbedila uslove za odigravanje utakmica, izvinite, i svim meštanima Ostrikovca koji su uzeli učešće u organizaciji turnira, svojim sponzorima i naravno ekipama koje su po ovakvom vremenu došle, prevalile dug put da bi mogli da odaju počast i jednostavno da iskažu poštovanje liku Vuje, Miroslava Nikolića Vuje, za sve ono što je učinio dok se bavio sportskim radom. Moja velika zahvalnost u ime porodice Nikolić, u ime fudbalskog kluba Pomoravlje 1948, svima njima. Nadam se da ćemo uspeti da održimo finalnu utakmicu i neka pobedi najbolji u ovim uslovima u kojem je odigran 21. memorialni turnir. Miroslav Vuja Nikolić, meni su sve ekipe pobednici i svi ljudi koji su uzeli učešće u ovom turniru su pobednici. Pobednik 21. memorialnog turnira Miroslav Nikolić Vuja je ekipa fudbalskog kluba Partizan iz Majura, koja je u finalu savladala ekipu domaćina fudbalskog kluba Pomoravlje 1948 iz Ostrikovca rezultatom 2:0. Treće mesto pripalo je ekipi fudbalskog kluba Sinđelić iz Vojnika, a četvrto Jovačkoj Mladosti. Za najboljeg igrača turnira proglašen je Nikola Milojević, igrač Partizana iz Majura. Najbolji strelac je Stefan Zdravković iz istog kluba, a za najboljeg golmana proglašen je Branislav Tojković, čuvar mreže Partizana. Tradicionalno priznanje koje dodeljuje porodica Miroslava Nikolića Vuje za najboljeg desnog beka poneo je Stefan Aleksić, član Ostrikovačkog Pomoravlja 1948.